Za razliku od prošle zime, kada je kraj januara i početak februara obeležilo veoma hladno vreme, ledeni dani sa obilnim snežnim padavinama, u isto vreme ove godine situacija je potpuno drugačija. Temperature su znatno iznad višegodišnjeg proseka, a relativno toplo vreme sa povremenim zahlađenjima verovatno će se nastaviti do kraja februara, kažu iz Hidrometeorološkog zavoda. Kako utiču ove promjene temperature? Da, nikako, vidiš, gripav sam, došao sam, ne mogu dalje. Pa, da, pravo kažem mi. Svako jako. Nije dobro, puno je tu u bolnici, puno je sve, nije dobro. Pa dosta loše, da vam kažem pravo, vreme je teško. Za ove bolesnike koji su, razumeš, hronični bolesnici koji sam ja, teško dišem. Nagle promjena vremena na starije, posebno starije, veoma loše utiču. Verovatno i na metabolizam, kvari se raspoloženje, sve to utiče da se ljudi osjećaju umorno, zamorno, depresivno. Teču nepovoljno, kako će da utiču? Neko kaže dobro, a ja Boga mi kažem da nije dobro. Prolećne temperature u februaru veoma loše utiču na zdravlje ljudi, a ovo vreme pogoduje širenju virusa i infekcija. Naročito su pogođeni hronični bolesnici, srčani bolesnici, plućni bolesnici, te bi s njima savjetovao adekvatno uzimanje propisane terapije. U slučaju pogoršavanja to je hitna služba, izabrani lekari u svakom slučaju. Sada su u porastu respiratorne virusne infekcije koje pogađaju najviše najmlađe, znači decu predškolskog uzrasta i mlađe, pa roditelji koji imaju slične probleme sa decom, znači decu koja kašlju, dobiju temperaturu i slično, da decu vode izabranim pedijatrima. Ako ne želite da ugrozite vaše zdravlje, poslušajte savete lekara.